Uvaženi predstavnici medija, poštovani građani Sandžaka, dobrodošli na redovnu preskonferenciju SDA Sandžaka koju organizujemo u okviru predizborne aktivnosti. Na prethodnih nekoliko preskonferencija predstavili smo naš program za predstojeće parlamentarne izbore. Danas ćemo predstaviti projekte od posebnog značaja za Sandžak koji predstavljaju prioritet i za koje ćemo se zalagati. Prije svega, autoput Beograd-Bar, koridor 11, koji će prolaziti kroz Sandžak preko Pešterske visoravne. Zatim magistralni gasovod Aleksandrovac, Brus, Kopaonik, Raška, Novi Pazar, Tutin. Putni pravac Prijepolje, Aljinoviće, kao najkraća veza Prijepolja i Priboja na koridor 11. Završetak zaobilaznice oko grada Novog Pazara. Regionalna putna mreža u cilju povezivanja sandžačkih opština. Regionalna razvojna zona Tutin. Formiranje industrijske zone u Brodarevu i status opštine Brodarevo. Izgradnja elektroenergetskih objekata neophodnih za razvoj Sandžaka. Regionalna sanitarna deponija i transfer stanica za opštine Prijepolje, Priboj, Nova Varoš i Sjenica. I završetak projekta Program povratka i održivog opstanka prognanih i interno raseljenih Bošnjaka opštine Priboj. Napominjem, ovi izbori su od posebne važnosti. Na ovim izborima moramo da porazimo ideju Velike Srbije, koja je donijela nesreću svim narodima na Balkanu. U tom smislu pozivam vas da glasate stranku Demokratske akcije Sandžaka i zaokružite broj 13. Što se tiče predsjedničkog kandidata, građani Sandžaka trebaju da glasaju za onog kandidata koji će donijeti promjene. Oni koji glasaju za Vučića i njegove koalicione partnere u Sandžaku direktno ugrožavaju suverenitet Bosne i Hercegovine kao države i bit će odgovorni za nesreće koje planira velikosrpski režim i velikosrpska politika na Bosni i u Kosovu. Toliko. Ima li pitanje? Imam ja, pošto ste već pomenuli da glasaju za nekog ko će doneti promene. Za koga se, da li se SDA opredelilo za nekog od predsjedničkih kandidata ili je bitno samo da ne glasaju za Aleksandra Vučića? Ja sam već odgovorio na to pitanje. Mi pozivamo građane da po svojoj savesti odaberu kandidata od kojeg očekuju promjene. To svakako nije Aleksandra Vučića. Vi ne pružate podršku trenutno nikom? Zvanično, mi smo pozivamo građane da sami odaberu po svojoj savjesti. Mi imamo svoj program koji smo izložili prethodno nekoliko preskonferencija, to je bilo to. Ja, s obzirom da ste vi bili uključeni u rad lokalne samouprave na Pazaru, da ste spomenuli ovdje niz velikih projekata, infrastrukturnih, ali svakako za postojanje, za realizaciju takvih infrastrukturnih projekata, potrebni su prostorni i drugi planovi. Znači, to je osnov za bilo kakvu ideju i dalju realizaciju. Od kad Novi Pazar ima, odnosno da li ima prostorne i sve druge uređene planove, kao i druge sandžačke opštine za ove projekte, od kad ih ima i ako ih nema, zbog čega ih nema? SDA Sandžaka je u programu za ove predstojeće izbore izložila i projekat prostornog plana Sandžaka. Mi smo to tražili nekoliko puta i u lokalnoj skupštini, da se pokrene inicijativa da od glavnog grada Sandžaka, Novog Pazara, pokrene se inicijativa za prostorni plan Sandžaka. Također, što se tiče direktno grada Novog Pazara, grad Novi Pazar 2023. mu ističe prostorni plan. Dakle, trebalo bi sad da se radi na novom prostornom planu grada Novog Pazara. Istovremeno, generalni urbanistički plan grada Novog Pazara također bi trebalo da se radi ove godine. Mi smo kao odbornička grupa SDA Sandžaka nekoliko puta na Skupštini grada Novog Pazara inicirali izradu tih planova novih i za sad grad Novi Pazar bi trebao da radi na tome. Što se tiče plana razvoja kao plana razvoja grada, kao osnovnog strateškog dokumenta jednog grada, on je usvojen na Skupštini grada, mi smo inicirali to od 2017.
da vas podsjetim da smo posljednji plan razvoja, odnosno strategiju održivog razvoja grada Novog Pazara imali za vrijeme gradonačelnika doktora Sulejmana Ugljanina 2007. godine, koja je trajala do 2012. godine. Od tada mi nismo imali strategiju razvoja grada, odnosno plan razvoja po novom zakonu. Ona je usvojena tek ove godine, međutim nju bi trebalo potkrijepiti drugim sektorskim strategijama jer ona je samo osnov, a dalje u razradu bi trebalo raditi u narednom periodu. No svakako mi kao odbornička grupa SDA Sandžaka, kad već podsjećate na lokalnu temu, iz sjednice u sjednicu Skupštine grada iniciramo sve strateške dokumente koji se tiču grada Novog Pazara kako bi se ovaj grad radio na planskoj osnovi i strateški, a ne stihijski. Hvala, samo još možete da ocenite do sadašnju predizbornu kampanju, da li ona bila fair i da li u ovom finišu posljednju sedmicu dana ona doživljava neke vrhunac u smislu da već prelazi u jednim dijelom čak i ovdje kod nas u ono što se zove funkcionerska kampanja, pogotovo što već u nekim medijima imamo oblike te funkcionerske kampanje. Šta ćete recimo vi preduzeti protiv toga, da li ćete konkretno preduzeti mere prije ljudi? SDA Sandžaka je izlagala svoj program. Jedni smo od vrlo rijetkih stranaka, jedina u Sandžaku koja je izložila svoj detaljan program u pet oblasti. Mi smo u prethodnim preskonferencijama izlagali taj program, ti pet oblasti, danas smo izložili projekte koji su ovdje u ovom programu. Mi se ne bavimo drugima. Mi želimo da predstavimo naš program, da građani vide za koga glasaju i za koji program glasaju. Naša lista je sastavljena od 45 kandidata koji su svi iz Sandžaka. Jedina smo lista koja ima svi 45 kandidata iz Sandžaka. I mi se time ponosimo i pozivamo građane da glasuju za svoje ljude, za svoje prijatelje, za svoje komšije, za svoje poznanike, za svoje sunarodnike, za sve ljude iz Sandžaka koji će ih dostojno predstavljati u parlamentu Srbije i koji će na osnovu ovog programa odraditi sve projekte koje smo napomenuli. Da, kako činite kampanju, bila fair, da li ste realno predstavljeni u medijima do sada? Kao što sam rekao, mi ne bi želeli da se bavimo drugim kandidatima. Naravno da nismo adekvatno zastupljeni u medijima, naravno da postoji funkcionerska kampanja, mi smo uvijek bile žrtve takve kampanje, ovog režima, međutim na nama je da predstavimo ono što mi nudimo, jer mi protiv takvog sistema trenutno ne možemo da se borimo na taj način kako se oni bore protiv nas. I želimo da dopremo do svakog građana Sandžaka da vidi šta su to naši projekti i šta je to naš program. Toliko.